Evo, večer 11, pa ćemo mi započeti. Ako bude tko dolazio, nek se priključi. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, blagoslovi mir od Boga Oca i Gospodina našega Isusa Krista bio sa svima vama. Evo, sve vas najsrdačnije pozdravljam. Evo i ove godine smo se ovdje okupili da bismo na našem groblju pomolili se za duše onih koji su ukopani u ovom groblju, ali i za sve duše naših dragih pokojnika, pogotovo oni koji su podrijetlom, evo, iz sela Pajića, iz Barunčića svakako, isto, to su isto Pajići. Dakle, svi oni koji su vezani uz ovo groblje i dakle uz ovo naše mjesto, pomolit ćemo se za njih, evo, neka im dragi Bog bude milostivi, neka ih primi u svoje kraljevstvo. Nebeski Oče, od Tebe dolazi naš život i Tebi se svatko vraća. Molimo Te za sve naše pokojne za koje je Tvoj ljubljeni Sin prolio svoju predragocjenu krv. Molimo prije svega za sve one kojima dugujemo posebnu zahvalnost, od kojih smo primili život, vjeru i druga dobročinstva. U svome milosrđu također pogledaj na one koji se nitko nema sjetiti. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Iz dubine vapijem tebi, Gospodine. Gospodine, čuj glas moj. Neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se, Gospodine, grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Ali u tebe je praštanje da bi te se bojali. U Gospodina ja se uzdam, duša se moja u njegovu uzda riječ, duša moja čeka Gospodina, višeno zoru straža noćna. Višeno zoru straža noćna, nek Izrael čeka Gospodina, jer je u Gospodina milosrđe i obilno je u njega otkupljenje. On će otkupiti Izraela od svih grijeha njegovih. Sad ćemo izmoliti litanije svih svetih. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nas. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nas. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Mario, moli za nas. Sveta Bogorodice, moli za nas. Sveta Djevo Djevica, moli za nas. Sveti Mihajle, Gabriele i Rafaele, moli za nas. Svi sveti anđeli i arkanđeli, moli za nas. Sveti Abrahame, moli za nas. Sveti Mojsije, moli za nas. Sveti Ilija, moli za nas. Sveti Josipe, moli za nas. Sveti Ivane Krstitelju, moli za nas. Svi sveti patrijarsi i proroci, moli za nas. Sveti Petre i Pavle, moli za nas. Sveti Andrija, moli za nas. Sveti Ivane i Jakove, moli za nas. Sveti Toma, moli za nas. Sveti Mateju, moli za nas. Sveti Luka, moli za nas. Sveti Marko, moli za nas. Sveti Barnaba, moli za nas. Svi sveti apostoli i evanđelisti, moli za nas. Sveti Stjepane, moli za nas. Sveti Lovro, moli za nas. Sveti Ciprijane, moli za nas. Sveti Bonifacije, moli za nas. Sveta Perpetuo i Felicito, moli za nas. Sveta Janjo, moli za nas. Sveta Mario Goreti, moli za nas. Sveti Nikola Taveliću, moli za nas. Sveti Marko Križevčanine, moli za nas. Svi sveti mučenici, moli za nas. Sveti Leone i Grgure, moli za nas. Sveti Ambrozije, moli za nas. Sveti Jeronime, moli za nas. Sveti Augustine, moli za nas. Sveti Martine, Sveti Čirile i Metode, svi sveti naučitelji, sveti Ante,
Sveti Benedikte, Sveti Franjo i Dominiče, Sveti Ivane Bosko, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svakdanji daj nam danas, i otpusti nam druge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isuse. Sveta Marija, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Pokoj vječni daruj, Gospodine, počivali u miru Božijem. Pomolimo se. Hvala te, Gospodine, za osobe s kojima smo dijelili radost i tugu svakdašnjeg života, osobito za one koji su nam bili bliski i dragi, a napustili su nas s ovoga svijeta. Zahvaljujemo ti, Gospodine, za svu njihovu ljubav i razumijevanje koje su prema nama pokazivali, za njihovo prijateljstvo, za mir koji su među nas donosili, za lijepe riječi koje su nam upućivali. Oprašta im svaku krivu riječ i svaki krivi postupak kojima su nas povrijedili. Dok osjećamo bol i prazninu zbog njihove odsutnosti tijelom, molimo te, milosrdan budi našim pokojnima, otkri im svoje lice i udjeli im dar vječnog života, daj da i mi jednog dana s njima uživamo blaženstvo Tvoje nazočnosti po Kristu Gospodinu našemu. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda s vama. Amen. Blagoslovljamo Gospodina. Amen.